Atletičari Novog Pazara Teodora Simović i Elzan Bibić nastupit će danas i sutra za reprezentaciju Srbije na prvenstvu Balkana u Staroj Zagori. S druge strane, Amela Terzić, koja se priprema za šampionat Evrope u Berlinu, propustit će takmičenje u Bugarskoj. Najbolji atletičari Balkana nadmetali su se prošle godine u Novom Pazaru, a 12 meseci kasnije medalje će se deliti u Bugarskoj i Staroj Zagori. Teodora Simović večeras će trčati deonicu od 3000 metara, dok će Elzan Bibić startovati na 1500 metara. Prvenstvo Balkana dolazi u sjajnom trenutku za one koji nisu ispunili normu za prvenstvo Evrope u Berlinu i sigurno da će mnogi naši i ostali takmičari iskoristiti taj posljednji, da kažem, voz za ispunjavanje kriterijuma za odlazak na prvenstvo Evrope u Berlinu. Ambicije uvek su velike, kao što znate, kod nas. Amela Terzić propustit će Balkanijadu jer se na Kopaoniku priprema za evropski šampionat, čiji je domaćin Berlin od 7. do 12. avgusta. Mislim da će se fokusirati samo na to, tako da u Berlinu bude najbolja za ovu godinu. Što se tiče Elzana, on je ove godine već pokazao koliko vredi trka na 13.44 u Poljskoj. Sigurno je pokazatelj da puno vredi u toj disciplini. Šesto i osmo mesto na svetskom prvenstvu su pokazatelj da ume da trči taktičke trke. Znači, na njemu je sada samo pravilan razvoj da takmiči i ostalo će sve doći na svoje. Možda postoji i mogućnost njegovog učešća na seniorskom prvenstvu Evrope u Berlinu, ali o tom potom to ćemo doneti odluku posle prvenstva Balkana. I Teodora Simović na 3000 i 5000 metara, devojka koja je prošle godine i osvojila medalju u tim disciplinama i na prvenstvu Balkana, i sigurno za nju idealna prilika da se okiti još nekim odličem sa tog takmičenja. Na prvenstvu Balkana u Staroj Zagori neće biti Jasmira Kolašinca, ali će u bacanju kugle nastupiti takmičar prijepoljskog poleta Armin Sinančević.